Nedavno sam nakon gotovo godine dana ponovno krenula u teretanu i da, to jest varaždinska teretana Gibi Gib u kojoj sam išla prošli mjesec, ali ovaj više neću, pa svi koji me mislite tamo naći nećete me moći naći, ali ovaj post zapravo nije o tome nego je o nečemu puno dubljem. A to ću vam reći uz ove vježbe koje radim za kralježnicu iste gotovo već 20 godina. Naime, jučer mi je jedna osoba, konkretnije moj novi prijatelj, rekla da stvaram previše online odnose zato što ne želim da mi se netko uživo približi. Razumijem da to neki ljudi misle o meni, ali to nije točno. Žena sam koja je uvijek otvorena za nove susrete, za nove ljude u životu. Najveći izazov je jedino to što to trebaju biti ljudi koji će moći intrigirati moj mozak i dušu, ne nužno tijelo, jer moje tijelo se lako intrigira, lako se uzbudi i s njim je uglavnom sve pravocrtno. Zadržati me mogu isključivo oni koji su u stanju prodiriti dublje od mog tijela, a takve nažalost rijetko srećem. Nije da išta tražim, ali to je razlog zašto više živim online nego offline. Kad offline upoznam super osobu, onda sam manje online i mislim da je to sasvim normalno i prirodno, te da je tako s većinom ljudi. Također, ta ista osoba nije znala da se vrlo lako zaljubljujem i da to bude u prosjeku jednom mjesečno, no vrlo lako se i odljubljujem. Brzo upoznajem i procjenjujem ljude i kad vidim da mi netko ne odgovara, ne navlačim se s njim, nego jednostavno prestanem komunicirati bez imalo okrivljavanja, svađe, tuge i visokih tonova. Jasno mi je da ljude ne mogu mijenjati, niti imam vremena za to, pa se radije povlačim. Tako se ponašaju mudri ljudi i trebalo mi je puno godina da to naučim. Eto, malo mudrosti iz moje perspektive uz ove vježbice koje sam radila u Gibi Gib u Varaždinu. Super, inače teretana, topla preporuka svima.